Završio se jednim događajem koji se desio prošle godine, kolege, imami, mnogobrojni ahbabi će prepoznat ime, ali ime nije važno koliko je poruka, braćo. Gledajte, ima jedan insan koji je čitav život proveo u hizmetu din islamu. Čitav život. Nije ni efendija, ni hafiz, ni hođa, u tom smislu da je profesionalno vezan, nego insan čestiti jedan vjernik koji je živio život, volio Kur'an i Kerim, braćo. Pomaga one koji uče Kur'an Kerim, organizirao halke Kur'ana, stipendirao one koji uče Kur'an na pamet, generalno pokrenuo u jednom gore mešćidu da se hatmu uklanja teravija. Generalno čita život njegov je bio vezan za Kur'an. Ja recimo tog čovjeka nisam znao. Znate kad sam ga upoznao? Došao mi čovjek bez ikakvog razloga, a insan koji imao čita dunjaluk, braća. Dunjaluk mu Allah dao. Došao me na hafsku dovu, ja bio dječak od 17 godina. Nikakvog on interesa nije imao kod mene. Allah mu, ali došao zato što voli Kur'an Kerim. Možete li zamisliti otprilike takav život? Braćo i sestre, prošle godine mi je pogodilo, nisam bio u Bosni, nisam mogao da dođem na dženazu, iznenada je preselio u zadnjoj trećini Ramazana. I dženaza mu je bila, braćo i sestre, 26. dana Ramazana, uoči 27. noći Lejletul Kadra, braćo i sestre. Živio život za Kur'an i Kerim, pa je Allah dao da se svome gospodaru vrati u noći kad je počela objava Kur'ana. I zato, braćo i sestre, suština jeste, ako želimo sebi dobro i na dunjaluku i na budućem svijetu, vežimo se za Kur'an. Neka Kur'an bude u našim životima prisutan. Učenjem, slušanjem, vezivanjem, razmišljanjem, da bude nešto što je bitno u našem životu. Da se organiziramo na način da i ako ne nađemo dovoljno vremena, da se uvijek kajemo gospodaru i da nam bude teško i žao jer nismo dovoljno se vezali za Kur'an i Kerim. I zato, braćo i sestre, nemojte da bude kao što ona je rekao. Ima ljudi kojima je Kur'an na vrh vitrine, na kraj pameti. Ja molim gospodara da nas počasti da ove stvari razumijemo. Da Kur'an bude proljeće srca naši. Da budemo od onih kojima će Kur'an i Kerim našu tugu odagnati. I da budemo od onih s kojima će Allah biti zadovoljan na sudnjemu danu.